A u nastavku dnevnika razgovaramo sa načelnikom općine Istočna Iliđa, Marinkom Božovićem. Gospodine Božoviću, dobar vam dan. Upravo vaša općina, što je i razumljivo, pokazivala je najviše interese za otvaranje državnog zatvora. Koliko stanovnika Istočne Iliđe je zaposleno u zatvoru? Pa evo, koristim priliku sada da vas pozdravim. Znači, danas smo prisustvovali događaju otvaranja državnog zatvora, konačno, posle 14 godina. Otvorena je ova institucija na teritoriji opštine Istočna Iliđa i to je sigurno velika stvar za opštinu Istočna Iliđa, grad Istočno Sarajevo, a sigurno i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Tih nekih 300 zaposlenih koji će raditi u ovoj instituciji sigurno da će značajno doprinijeti razvoju opštine Istočna Iliđa, od čega je značajan broj sa teritorije opštine Istočna Iliđa i praktično onu direktnu korist od uplaćivanja poreza na lična primanja ovih ljudi. Opština će imati direktno u budžet, a od svih ostalih zaposlenih kroz njihovu potrošnju koju će sigurno morati da imaju na teritoriji opštine Istočna Iliđa i kroz generalnu potrošnju i potrebe za svim energentima ove državne ustanove, sigurno da će naša lokalna zajednica ostvariti značajnu korist. A koji biste rekli da je finansijski značaj zatvora za općinu osim zaposlenja ljudi? Evo, pomenuli ste još i tu potrošnju energenata, da li tu ima još nečeg? Pa vidite, sigurno da će komunalna preduzeća sa teritorije grada Istočno Sarajevo i opštine Istočna Iliđa da ostvare značajne prihode, prije svega misleći na vodovod i kanalizaciju, prije svega misleći na javno-komunalno preduzeće Komil, zatim Sarajevo gas, elektrodistribuciju, jer je ovo jedan od većih potrošača svih ovih energenata i zahtijeva održavanje i sve ono što je neophodno da bi uslovi ljudima koji gore budu dolazili na posao bili adekvatni i da bi se ova institucija na adekvatan način ovde u Istočnom Sarajevu, odnosno da bi poslovala generalno, neophodno je da se izvrši ogromna potrošnja. U svakom slučaju to su sve neki direktni i indirektni prihodi lokalne zajednice, zatim svi ti ljudi koji tu rade morat će negdje potrošiti neki novac da nešto jedu, popiju. Oni koji dolaze u posjete ovim zatvorenicima sigurno će također morati potrošiti određenu količinu novca, da li će ovdje prespavati ili će odmah po dolasku otići u posjete svojim ljudima koji generalno dolaze tu u posjetu, ali u svakom slučaju to će na različite stvari da doprinese razvoju opštine Istočna Iliđa, što direktno, što indirektno. Evo, opština je za izgradnju samog objekta dala jedan dio zemljišta besplatno, no vi ste tražili veću naknadu za tehnički prijem. Zašto? Pa u međuvremenu su se promijenili uslovi s obzirom da se je ušlo u izgradnju državnog zatvora 2004. godine. Od tada do danas je promijenila regulativa i sigurno da pored međunarodnih donatora opština Istočna Iliđa je dala najviše za izgradnju državnog zatvora. Kompletno zemljište je opština Istočna Iliđa dala besplatno. Dakle, radi se o zemljištu koje je evo, iz današnje perspektive moglo da bude izuzetno atraktivno, ali u svakom slučaju dobili smo jednu instituciju i naš cilj i interes prije svega je bio da institucionalno jačamo opštinu Istočna Iliđa, da na opštinu Istočna Iliđa dođu institucije, one koje su sa nivoa Bosne i Hercegovine, što je u proteklom vremenskom periodu bio slučaj, sve one sa nivoa Republike Srpske i naravno da institucionalno jačamo opštinu Istočna Iliđa kroz osnivanje komunalnih preduzeća i svih onih službi koje su neophodne stanovnicima Istočne Iliđe. Dakle, opet ću ponoviti, od samog početka izgradnje objekta pa do danas prošlo je više od 14 godina, zakonska regulativa se mijenjala i shodno tome se mijenjali i uslovi tehničkog prijema. Da li je uopće ni bilo polemika oko sigurnosti jer će na malom prostoru biti smješteno više stotina zatvorenika? Jesu li vam građani išta govorili?
Pa pazite, kad je u pitanju bezbjednost stanovnika opštine Istočna Iliđa, sigurno da će, evo, onako kako ja gledam na sve te stvari, bezbjednost biti značajno na jednom većem nivou, s obzirom da odnedavno na teritoriji opštine Istočna Iliđa imamo policijsku stancu. Sada, kada je otvoren državni zatvor, to će sigurno da zahtjeva veće prisustvo policijskih službenika. Samim tim će i bezbjednost stanovnika opštine Istočna Iliđa da bude veća. U svakom slučaju, to je samo plus, nikako minus za opštinu Istočna Iliđa. Gospodine Božoviću, hvala lijepo što ste govorili za ovu kanal. Hvala vama i koristim priliku da pozdravim sve vaše gledalce.